išao iz Banja Luke, on je meni sumnjivo. TV više. To bi trebalo navući u nosu. Moja komanda je izvršna. Pozor! Na desnu ravnaj! Pozor! Pozdrav na lijevo! Gospodine načelnice, 4. bataljon 314. motorizovane brigade spreman za smotru. Prisutno 407 ljudi. Na prvim borbenim linijama 80-60 odsutni. Raportirao komandant Purić Midas.
Gospodo borci, pozdrav domovini! Pozdrav!